Zavod za javno zdravlje Pirot u saradnji sa domovima zdravlja u junu prethodne godine pravi plan broja doza za narednu godinu i to je količina od 3000 doza za ceo okrug. Za dom zdravlja Pirot opredeljeno je 1600 doza, Dimitrovgrad 550, Bela Palanka 500 i Babušnica 350 doza. Broj doza je planiran po potrošnji, onoliko koliko se trošilo unazad nekoliko godina, da ne bi bilo većeg rastura, odnosno da ne bi propadala vakcina. S obzirom da nam se čini da će ove godine možda biti i veće interesovanje prethodnu sezonu, kada kažem, mislim, znamo da je bila velika epidemija gripa i to predominantan tip je bio B i AH1 sa velikim brojem obolelih u ovoj sezoni 2017-18. Pretpostavljamo da će biti veće interesovanje, ali je mogućnost preraspodele iz drugih okruga, tamo gde se vakcina ne utroši, moguća i dopunjavaće se ukoliko bude veća potreba za većim brojem doza. A da li znate tačno kada će krenuti vakcinacija po domovima zdravlja? Pa mi ćemo je, pošto je u subotu dovežena Storlaka u zavod, distribuirati u toku dana, narednih dana, do srede ili četvrtka, pa će domovi zdravlja sami oglasiti preko medija organizaciju i, da kažem, početak vakcinacije, kao i do sada, kao i prethodne godine, preko izabranog lekara i ići će prosto organizovano na indikacije i već ko treba da primi vakcinu, ko je primao i ranih godina, ali preporuka je da je prime svi hronični bolesnici, teški bolesnici sa oboljenjima pluća, inzulin zavisni dijabetičari, zatim sa kardiovaskularnim bolestima posle infarkta miokarda, metaboličkim poremećajima, imunodeficijentni, ali naglašavam i osobe koje imaju za članove porodice teško obolele, na primjer od malignih bolesti, a u kontaktu su članovi porodice, znači da bi zaštitili, a ovi ne mogu da primaju vakcinu zbog kontraindikacija, znači da bi zaštitili svoje članove porodice. I najviše su izloženi zdravstveni radnici, kako da dobiju grip, tako i da ga prenose svojim bolesnicima. Opet, imperativ je preporuka da primaju zdravstveni radnici u što većem broju, ali i osobe u javnim službama, znači lica koje rade na šalterima, u bankama, pošti, medijima, eto i vi. Profesori, nastavnici, i i sva ostala, da kažem, zdrava, stariji od 65 godina i koji nemaju zdravstvene probleme, ali s obzirom na ograničen broj doza, prosto što veći broj ljudi primi, bolji će biti, da kažem, kolektivni imunitet i otpornost populacije prema gripu, sezonskom gripu. I vakcina ne bi smela, rekli smo, indikacije ko treba da je primi, ne bi smela da je primi maligna bolest u terminalnoj fazi, znači jako alergija na jaja, na perje i akutna bolest, temperatura, znači neko ko već ima neku akutnu, naročito respiratornu bolest, praćenu temperaturom i kašljem, ne bi smela da primi vakcinu u tom trenutku, jer zato se malo i oduži ta vakcinacija kada neko ko ima akutnu bolest, a vakcina kod njegovog izabranog lekara ga čeka, onda odlože dok ne prođe ta akutna bolest.